Juče je sedam osoba izgubilo borbu sa COVID-19, četvoro su bili korisnici gerontološkog centra u Nišu. Od početka epidemije u Srbiji je preminula 151 osoba. Prvi put juče testirano je više od 5000 ljudi, dok je virus registrovan kod njih 296. Do sada je potvrđeno ukupno zaraženih 7779 osoba, izlečeno je 1152 ljudi. Kada su u pitanju ustanove socijalne zaštite, virus je registrovan u 30 ustanova kod 531 korisnika i 131 zaposlenog, navela je doktorka Darija Kisić-Tepavčević. Izlečeno je ukupno 55 korisnika ustanova socijalne zaštite i 10 zaposlenih u tim ustanovama. Vlada Srbije dala je odobrenje za dodatno zapošljavanje kadrova u gerontološkom centru Niš. Ona je odobrila da se zaposli 20% više ljudi, kao i 289 negovateljica u domovima u celoj Srbiji. Pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković rekao je da je Negotin novo žarište u Srbiji, kao i da su sve epidemiološke ekipe trenutno u tom gradu. Juče je potvrđeno da je 30 korisnika i zaposlenih u privatnom domu za stara lica Radost u Negotinu zaraženo koronavirusom, ali da će sva testiranja biti ponovljena zbog mogućnosti da su uzorci, kako se navodi, kompromitovani. U domu ima 40 korisnika. Doktorka Darija Kisić navela je da je procenat pozitivnosti manji od 6% kada se uzme u obzir broj testiranih i pozitivnih slučajeva. Rekla je da je većina pozitivnih osoba imala asimptomatski oblik bolesti, a testirani su kao kontakti zaraženih. To je pokazatelj da virus slabi. Na samom početku je najveći broj pacijenata imao teže oblike pneumonija, a sada je sve više onih sa asimptomatskim ili blagim formama bolesti, objasnila je doktorka Kisić. Juče su u Rim sletela 4 aviona iz Srbije, koja je poklonila Italiji 4 miliona maski, od toga 2 miliona hiruških, 1 milion rukavica, 100 hiljada zaštitnih odela. To je prvi deo pomoći, još 4 aviona stići će narednih dana, javili su italijanski mediji. Italijanski ministar spoljnih poslova Luigi Di Maio zahvalio je na pomoći narodu i vlastima Srbije. U toku je zabrana kretanja koja je počela u petak u 18 časova i traje do sutra u 5 ujutru. A sutra se nastavlja i sa ublažavanjem mera. Počinje otvaranje frizerskih i kozmetičkih salona, teretana i zatvorenih pijaca. Epidemiolozi međutim poručuju da je i dalje potreban oprez i da borba sa koronavirusom još nije gotova. Širom sveta koronavirusom zaraženo je skoro 3 miliona ljudi, a do sada je preminulo više od 203 hiljade. Najviše slučajeva beleže Sjedinjene Američke Države, gde je evidentirano 960 hiljada inficiranih. Od posljedica zaraze umrlo je 54 hiljade ljudi, što je više od četvrtine ukupno preminulih od koronavirusa u svetu. U Italiji je umrlo još 415 ljudi, što je najmanji broj smrtnih slučajeva u jednom danu od 17. marta. Broj novozaraženih je najmanji u posljednjih 5 dana i iznosi 2350. Ukupan broj smrtnih slučajeva od početka epidemije veći je od 26.300. U Francuskoj je život izgubilo još 396 osoba, tako da se već drugu nedelju nastavlja pad smrtnih slučajeva od koronavirusa. Do sada je ukupno preminulo više od 22.500 ljudi. Vlada pažljivo prati podatke kako bi počela da ublažava mere restrikcije. Broj žrtava koronavirusa u Velikoj Britaniji premašio je 20.000, jer je juče preminulo još 813 osoba. Britanija je tako postala peta zemlja na svetu sa više od 20.000 žrtava, a veći broj preminulih imaju Sjedinjene Američke Države, Italija, Španija i Francuska. Zabrana okupljanja više od 500 ljudi, koja je u Norveškoj trenutno na snazi i koja je trebalo da važi do 15. juna, produžena je do 1. septembra. Norveški ministar kulture rekao je da nije bilo lako doneti ovu odluku, ali da Norveška ne može da dozvoli održavanje sportskih događaja, festivala, koncerata i drugih velikih skupova koji mogu da dovedu do povećanja broja zaraženih. U ovoj zemlji od početka epidemije 7493 osobe testirano pozitivno na koronavirus, dok je od posljedice infekcije umro 201 pacijent.
Nemačka kancelarka Angela Merkel najavila je da će borba protiv posljedica pandemije koronavirusa biti u središtu predsjedavanja Nemačke Veću Evropske unije u drugoj polovini ove godine. Rekla je da će pandemija određivati život u Evropi sve dok ne bude pronađena uspješna vakcina. Kada govorimo o regionu, u Albaniji i Bugarskoj broj novozaraženih je ispod 50, dok Rumunija beleži 218 novih slučajeva zaraze i 12 smrtnih ishoda. U Bosni i Hercegovini je bilo 65 novih slučajeva, a dve osobe su umrle, dok u Crnoj Gori nema novozaraženih. U Hrvatskoj je registrovano 7 novoobolelih i 3 smrtna ishoda. U Sloveniji je registrovano 15 novih slučajeva zaraze i 2 smrtna. Preminula je ukupno 81 osoba. Slovenačka vlada najavila je i da će ograničenja u opštinama ostati i tokom prvomajskih praznika. Premijer Janez Janša rekao je da će uskoro početi neke aktivnosti, ali da je ključno da se slede tri glavne preventivne mere – pranje ruku, socijalna distanca i korišćenje zaštitnih maski. U Iranu je prethodnog dana virus potvrđen kod još 1134 ljudi, dok je 76 osoba umrlo od posljedice infekcije. Od početka epidemije u ovoj zemlji zabeleženo je skoro 90.000 slučajeva zaraze koronavirusom, od kojih je umrlo 5.650 ljudi. Na italijanskom kruzeru Costa Atlantica, koji se nalazi u japanskoj luci Nagasaki, potvrđeno je skoro 150 slučajeva zaraze koronavirusa među članovima posade. Inače, na kruzeru, koji je od februara usidren, nema putnika. Vlasti razmatraju šta će sa zaraženima, a potvrdili su kako će se oni koji su negativni uskoro moći vratiti u svoje države. Kina će ponovo odobriti izvoz neophodne opreme za borbu protiv koronavirusa, poput zaštitnih maski, odela, testova, infracrvenih termometara i respiratora. Iako su se u martu pojedine evropske zemlje žalile na nepouzdanost kineskih testova, potražnja u svetu je velika, a kineski proizvođači će proizvode prilagoditi standardima zemalja u koje izvoze.